Budžet gradske opštine Kostolac u prvih šest meseci 2022. godine realizovan je sa 26,82%, odnosno od oko 424 miliona dinara, realizovano je blizu 114 miliona dinara. Kapitalne investicije od raspoloživih oko 175 miliona dinara, realizovano je blizu 15 miliona dinara. Na današnji dan, ako pogledamo 21.9.2022. godine, od ukupnog 424 miliona dinara, imali smo, odnosno trenutno je realizacija 191 miliona 881 hiljadu ili 45,25%, od toga kapitalni transfer, odnosno kapitalne investicije od ukupno 175 miliona 345 hiljada, trenutno imamo realizaciju 35 miliona 641 hiljadu dinara ili 21,56%, otprilike 22%. Ako pogledamo i vremenski period, znači prošle godine, znači u ovom istom periodu, znači imali smo nekih 27% kapitalnih investicija, samu realizaciju malo je odstupanje. U toku je realizacija dve važne investicije za gradsku opštinu Kostolac, izgradnja kanalizacione mreže u naseljima Kanal Kolište i Didino selo i toplovoda za naselje Ostrovo. Upravo ove dve investicije i najviše vuku izvršenje budžeta, samo da znate, ako je ovo 101 milion i ovo je otprilike nekih 70 miliona, bukvalno kompletno samo izvršenje kapitalnih investicija će da se poveća ukoliko nastavimo sa realizacijom što se tiče samog sela Ostrovo, odnosno toplovoda. Prvih šest meseci završili smo i četiri dečje igrališta na teritoriji gradske opštine Kostolca. Pri kraju su još dva nova dečje igrališta u Desanka Maksimović i Partizanskoj u Didinom selu, tako da kompletno završavamo sportsku infrastrukturu, odnosno dečje mobilijare za prvih šest meseci. Ono što smo prvih šest meseci isto tako radili, kao što znate, 29. januara 2022. smo zvanično otvorili spomen bistu Đorđe Vajferta u Kostolcu, sredili i uredili lokomotivu ispred opštine i posle nekih deseta godina konačno postavili slovo sreće na vodotornju kao osnovne simbole našeg grada. Krajem aprila uklonjen je nadvožnjak i u toku je izrada situacionog rešenja uređenja Prvomajske ulice. Urađen je katastarsko-topografski plan, pripremamo polako i u nastavku je priprema PZI i PGD, taj je projekat za izvođenje radova i projekat za dobijanje građevinske dozvole, tako da ćemo u nekom narednom periodu, nadam se, oktobar, novembar, da završimo i ova dva projekta i polako da budemo spremni za izgradnju saobraćajnice u Prvomajskoj ulici. Na prošloj sednici Skupštine pričali smo o 4,5 miliona vezano za projekat zatvorenog bazena. Završena je javna nabavka, urađen je prvi korak, potpisano je prvo ugovor, uradili smo idejno rešenje i u narednom periodu isto tako radimo projekat za izvođenje radova, projekat za građevinsku dozvolu i na kraju urbanistički projekat. Realizacija budžeta gradske opštine Kostolac od 1. januara do 30. juna 2022. godine po organizacionoj klasifikaciji. Skupština gradske opštine Kostolac 48,6%. Predsednik gradske opštine Kostolac 50,57%. Veće gradske opštine Kostolac 41,15%. Direktni korisnik, uprava gradske opštine Kostolac 24,61%, uprava samostalno 24,21%, mesne zajednice zbirno 14,61%, pojedinačno svaka mesna zajednica selo Kostolac 15,63%, mesna zajednica Petka 16,80%, mesna zajednica Ostrovo 5,93%, i mesna zajednica Klenovnik 18,86. Ustanova Centar za kulturu Kostolac u posmatranom periodu imala je izvršenje 27,62%. U njenim rečima, ova godina je bila specifična jer je rebalans budžeta usvojen 29. juna kada su uključena nova sredstva u budžet. Sva ta sredstva koja su bila uključena rebalansom 1 u budžet gradske opštine Kostolac naravno da za jedan dan nisu mogle biti realizovana i zbog toga je izvršenje ovako kako jeste. Osim toga, čak i s obzirom na ovakve okolnosti, do većih odstupanja u izvršenju budžeta u odnosu na prethodne godine nema. Recimo, prošle godine za ovaj izveštajni period izvršenje bilo 31,05% što se rashoda tiče. U posmatranom periodu tekuća budžetska rezerva je iskorišćena u iznosu od 881.600 dinara, naravno po rešenjima veća gradske opštine Kostolac, od ukupno planiranih 3.200.000 dinara, što znači da je izvršenje tekuće rezerve bilo 27,55%,
Što se stalne budžetske rezerve tiče, nije bilo prenosa sredstava u posmatranom periodu. Izveštaj o šestomesečnoj realizaciji budžeta Gradske opštine Kostolac usvojen je jednoglasno.